Jovana Suživo. Zbog tehničkih problema nismo bili u mogućnosti da prenosimo prvi set koji je dobila ekipa Gorica 25-22. Rezultat u drugom setu 3-3. Šteta što ne mogu gledalci da prisustvuju ovom gradskom derbiju, ali nadamo se da vas je dosta koji prate na YouTube kanalu našeg kluba prenos. Za sada odlična utakmica, 8-4 u drugom setu za Borac. Dugarčić na servisu, može li da nastavi seriju servisa? Milinković, odličan prijem. Rutović kuva, ne prolazi. I dalje se igra u Tonga, Lotus 8-5. Gostujuće ekipe, solidan servis, Vuličević prijem, Dobeljić kuva, Milinković hvata tu loptu i dalje se igra, Gobeljić i blok. 8-6 za Borac. Konjac kuva i poen za Borac. 9-6 na servisu Vanja Gobeljić. Bodre je saigračice Gobeljić na svoju bivšu saigračicu Anastasiju Milinković i as.
66 za Borac. Još jednom Robeljić, Milinković, odličan prijem, Nedeljković u napadu prolazi. Prolazi Duđa Nedeljković, dijagonalu, 10-7. Servira srednji blok, Kika Lepica. Dobar servis, Bugačić. Već dobro, jedna druga ekipa se Varice, druga ekipa prije nas 10-9 i trener Sinović je primuđen da zatraži taj malo serije, dobrih servisa sa jedne i sa druge strane, rezultat 10-9 za Borac u drugom setu. Konja, paralela, odlična akcija domaće ekipe. Uzvaren smeć po paraleli, nađe Rakonac. Na servis dolazi Sinović. Sinović, dobar servis. I dalje se igra. I Sinović pokušava na skrivanje, uspeva Šuković iz zone 1. Zanimljiv poen. Vidjet ćemo kome će pripasti Rakonjac. Milinković odlično brani ovaj smeč. Duk poen i dalje. Nedeljković ne prolazi, dalje se igra, Rutović čuva. Kakav poen, kome će pripasti Cukrović. Odličan poen, sa jedne i sa druge strane pripada gostujućoj ekipi. 11-10 za Borac. Odličan servis Rutović, problemi na prijemu, kakav smeć i odbrana. I Nedeljković prolazi za 11-11. Rasplamsala se igra u drugom setu. Rutović i dalje na servis. Vučević prijem i Rakonjac po paralelu 12-11. Kvalitetna odbojka i sa jedne i sa druge strane. Na servisu Nađa Rakonjac. Dobar servis, Milinković prijem. Tempo i dobe i Valentina Lazarević izvijem se. Valentina Lazarević blokom donosi 13. poen svoje ekipi. Rakonjac i dalje na servis. Asist
14, 11 i dobra igra jedne i druge ekipe. Ono što je sigurno da će ovo biti rekordan broj gledalaca ovog prenosa. Neverovatne brojke su u pitanju. Da vidimo da li će pokušaj gostujućeg trenera da poremeti servis Rakonjac uroditi plodom. Iskusan igrač Nađa Rakonjac. Povremeni član pionirske reprezentacije. Da vidimo kako će odgovoriti Rakonjac i Rakonjac odličan servis. Igra se i dalje. Dobija ekipa Borca kontru. Simović, Petrić, Slavs. Noć Petrić i dalje je prvenu toku, ali i dalje se igra Bugarčić, paralela i na kraju Lazarević, još jedan blok Valentina Lazarević. Izuzetno borbena ekipa Lotusa, ne dozvoljava lakše ponos Borcu. 15-11 vodi ekipa Borca. Rakonjac ponovo servira, Nedeljković prima, Nedeljković napada, odličan smet, odličan smet, Žuđe Nedeljković, 15-12. I odlazi na servis Žuđe Nedeljković. Odličan servis, Lazarević, centra Valentine Lazarević. Vrhunska odbojka. 16-12 vodi Borac. Lazarević servira, Lazarević odličan servis. Odlično se brani Valentina, Bugarčić napada, plasira po paraleli, iskusno Nedeljković to hvata i dalje se igra. Imali napada, Rutović, Uvan, Vanja Gobeljić i dalje se igra. Ne može to da prođe, Gobeljić još jednom i prolazi Gobeljić za 17-12. Teško je Nikon se osvaja u poen, odlična igra u odbrani obe ekipe. Lazarević, odličan servis, još bolji prije Nedeljković. Duković smetio u aut. Lopta za malo izlazi u aut. 18-12. Da li se ova treba mi trenuti ovog drugog seta? Lazarević još jednom po paraleli. Čuković mečuje. Nesporazum u igri Borca. I dalje se igra. Izuzetna borba sa obe strane. Čuković dijagonala. Petrić nekako brani tu loptu. Petrić bez bloka i Petrić 19-12. Ostavljena Jovana Petrić bez bloka, protivnice više obraćaju pažnju na srednje bloke, u ovom slučaju Ivanu Gobeljić koja je odlično povukla tempo i omogućila Jovani Petrić lagan poen. I dalje Valentina na servisu. Još jednom po paraleli na Đurđu Nedeljković i Jaza. Valentinu 20-12. 20-12 za Borac. Još jednom ovoga puta Nedeljković. Odličan prijem.
imali poena, ne i dalje, Rakonjac iz druge, Čukov iz dijagonala, takva odbojka trenutno se igra, još jednom i Vanja blok. Imali kraj ovom poenu, Petrić i Petrić prolazi još jednom. 21-12. Valentina servira, a servis 22-12. Nešto slično Valentina servirala i prošlom kolu u Kruševcu u trećem setu. Kada je napredak vodio 14-10, posle servisa Valentina Lazarević bilo je 19-14 za Borac. Nešto slično radi i sada, odlična Valentina, posle dva odlična bloka, nekoliko izvanrednih servisa i još jedan as. Još jedan as. 23-12. Još jedan dobar servis, imali ovo prolaza Gobelić, ne da ta lopta pređe. Ide Petrić, malo prerano je krenula na smet i pogrešila. Ali nema veze. Samo mirno do kraja, 23-13. Izmena, vraća se Gojković, umesto Raketić. Iskusna Raketić se vratila ekipu Lotusa da pomogne svojim drugaricama ove sezone. Rakonjac, Bugarčić i Bugarčić prolazi. Bugarčić prolazi i dovodi svoju ekipu do prve set lopte. Na servisu Jovana Petrić. 24-13 za Borac. Petrić izuzetan servis, ali Milinković dobro na prijemu. Čuković ne prolazi. Gobeljić završava drugi set, 25-13. Odlična igra naše ekipe. 2-0 za... Thank you.
treći set, 2-0 u setovima za borac i 2-0 u trećem setu. Rakonjac 3-0. Mađa Rakonjac prelazi po dijagonali 3-0 za borac i levi početak ekipe borca u trećem setu. Na servisu Simović. Odličan servis Simović. Tupović iz druge napada. Šalota za Jovanu Čehlić koja se nekako snalazi. Polazi sve za rukom Jovanu Čehlić na ovoj utakmici, ali vjerovatno zato što je vratila osmih na svoje lice. 4-0 vodi Borac. Rukavić ne prolazi, Petrišek jedna zaustavljena blokom, Rakonjac plasira i izvara. Ne stiže Milinković na tu loptu, 5-0 vodi Borac i ništa drugo ne preostaje gostujućem treneru da zatraži timeout. Lotusa za narednu akciju. Rutović na servisu. Dobar servis Rutović. Valentina Lazarević blok out. 7-1. Za borac u trećem setu, dolazi na servis Mađa Rakonjac. Odličan servis Rakonjac, 8-1. Klupe, a ona uzvraća odličnim servisom. Đurđa Nedeljković plasira. Simović, kakav pokret Simović. 9-1. Pokušava izmjena. Trener Gostović je ekipa. Dalje Rakonjac na servisu. I još jedan servis, ali za malo. Dobra procena gostujućeg primača, 9-2. Na
servis Vujovićević, pomeran prijem, Bugarčić, Bura. Odličan smet, odličan smet, Čuković. Okrenula je šaku po paraleli, pored bloka, 9-3. Servis. Petrić, Petrić danas u elementu. Jovana Petrić za 10-3. Na servisu Valentina Lazarević. U petom setu je odlično servirala. Može li to da ponovi? Lazarević u aut. Lazarević u aut. 10-4. Još jednom provjera Čuković. Na Vujovićević, Vujovićević, idealan prijem. Robelić ne prolazi, aut. Aut, poen za Borac, 11-5. Na servisu Jovana Petrić. Još jedna greška domaće ekipe. 11-6. Drže svojim greškama gošće još u igri. Na servisu Sofija Čuković. Vujovićević, odličan prijem, Gobeljić, prolazi Gobeljić po sredinu, 12-6. Bugarčić servira, odličan servis Bugarčić, ova lopta nekako prelazi preko mreže. Rakonjac plasira, Nedeljković hvata u odbrani. Simović ne prolazi, čuvanje Koreja, ne prolazi ni ovo. Rakonjac ne prolazi, kakav poen. Gobeljić i na kraju Gobeljić u svom stilu inteligentno. Plasira za 13-6. Bugarčić servira i greška. Greška Lene Bugarčić, već treća greška za redom na servisu. Odličan prijem Vujovićević, Simović, Gobeljić, nešto niža lopta za Gobeljić. Izblokirana. 13-8. Rakonjac ne prolazi. Nedeljković. Dijagonali i topi se prednost domaće ekipe, 13-9. Ali će neko prekinuti ovu seriju gosti. Vujovićević prijem, Simović ponovo kuva, ne prolazi, ponovo Koreja. Lopta je u autu, sudija kaže da je nekoga zakačila.
i poen za Lotus. 13-10. Nema timeouta za domaću ekipu. Period nešto slabije igre domaće ekipe. Baciti ekipa Lotusa tu loptu, ali prilika za tempo Korea Valentine Lazarević. 15-11, odlična Korea po paraleli Valentine Lazarević. I dalje na servisu dobili. Sofija Tuković nosuje u mrežu, poklanja poen domaćoj ekipi 16-11. Dobar servis Vedeljić, Nedeljković iz blok. Valentina Lazarević u svom stilu. 17-11, ali Valentina lomi i ovaj treći set. Dva-nula u setovima i 17-11 za borac.
15-13, previše servis grešaka ekipe Borsa u ovom setu. Ali i dalje sigurna prednost. 19-13. Rutović servira, Vulišević nešto pomeren prije, Simović, Petrić, Nedeljković prolazi Đurđana Nedeljković. Raspoložena za igru Đurđana Nedeljković, ali trenutno kao da sama igra. A ekipa Borca je ipak ispisna ekipa, da dozvoli da jedan igrač može sam da ispobedi. Ali da vidimo, Rutović na servisu. Simović, Lazarević. Loša lopta za Rastonjac. Nedeljković u svom stilu. Nedeljković. I dalje Nedeljković sama protiv svih. 19-15. Za Borac. Servira Mađa Rastonjac. Na Đurđu koja to prima i napada Đurđa i aut Đurđa Nedeljković. Mali aut, 21-15. Rakonjac. Šuković, Lau. Okanje i Kojene. Igračica Lekuća. 22-15. I ne prelazi ta lopta. Valentina Lazarević još jedan blok. 23-15. A snađe Rakonjac. I set net lopta. Za novu pobedu je 3-0. Šest u nizu. Mađa Rakonjac. Prva noć lopta. Da li će Petri završiti iza Fuzila i ova na Petri da završi ovu utakmicu. Odlična igra cele ekipe, ali Jovana Petrić, možda je najbolja utakmica u dresu Borca. Odlična utakmica, čestitke ekipi Lopisa na igri, čestitke ekipi Borca na šestoj igri. Evo, pozdrav za gledalce. Da li će proći bez potpisa? Da, da, evo je, duhovita Vulišević. Kažem sad, nešto drugačije. Nešto pametno. Nadam se da ste uživali kaj prošlu utakmicu. Nije bilo nešto mnogo napeto. Dobro smo to uradili. Vidimo sljedeći put. Malo se zbunila Vulišević, ali dobro, bit će bolje drugi put. I pozdrav za publiku. Još jednom ponavljamo, šesto kolo druge lige Zapad, Borac. Lotus 3-0.